Tražiš kvalitetan bicikl, električni romobil ili ti treba nešto od sportske opreme? Garmin satovi ili Salomon patike? Posjeti M-Bike Shop, najveći outdoor shop u BiH. I veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo nas ovdje, ekipa u dječjoj sobi. Lagano, pozdrav veliki na početku videa i prije početka videa za Hamzu Kahrimana, jednog dječaka koji trenira sa mojim Abdurrahmanom fudbal, a mi u današnjem videu idemo da se bacimo opet zajedno da učimo znakove, saobraćaja i testove. Ostavit ću vam naravno i u opisu dole videa link na koje možete vi sami učiti testove i pripremati se za vaš šoferski život, ako se tako može nazvati. Naravno, neko je možda nešto zaboravio, neko nije, nećemo dužiti puno video, stavio sam neki 10 znakova otprilike da odradimo, pa evo, da ne gubimo vrijeme, znači idemo da se bacimo odmah na video. E, evo nas u video nazad, ja se izvinjavam. Ja imam telefon ispred sebe, imam znakove ispred sebe, vi naravno ćete znakove imati koji u prošlom videu na cijelom ekranu, ja ću biti u čošku negdje dole, sakrit ću se malo ko folija, ovo ono, ali da ne dužimo, znači idemo, znači da se bacimo, ja moram malo se sagjeti da je pročitao ovo, pošto mi je sitno, ali nema veze, uglavnom mogu ja to možda malo izumirati, ne mogu izumirati, nema veze, nek stoji ovako. Znači evo ga, prvi znak, idem odmah, bum! Kako ćete postupiti na ilaskom na ovaj saobraćajni znak? Nastaviti kretanje vozilom jer imamo prvenstvo prolaza. Smanjiti brzinu kretanja vozila i po potrebi zaustaviti vozilo. Propustiti vozilo iz suprotnog smjera. Ovdje ovaj znak ima više tačnih odgovora, tačnije dva tačna odgovora. Znači ovaj saobraćajni znak kaže da ćemo smanjiti brzinu kretanja vozila i po potrebi zaustaviti vozilo. I propustiti vozilo iz suprotnog smjera. Znači, što se tiče tog saobraćajnog znaka, znači 2 i 3 je tačan odgovor. Sljedeći saobraćajni znak kaže, tačan naziv saobraćajnog znaka je zabrana saobraćaja za sva motorna vozila koja vuku priključno vozilo, zabrana saobraćaja za sva motorna vozila koja vuku laku prikolicu. Znači, nemojte da vas buni ovaj znak, ovaj vam je znak, znači pod broj 1, tačan odgovor, zabrana saobraćaja za sva motorna vozila koja vuku priključno vozilo. Ja se izvinjavam na maloj svjetni, evo opet, važi, javljamo ti sve, važi, javimo ti sve. Sutra mi je smjena, idem na posao, ali evo radim vam video danas 11 sati, nadam se da će video izaći do 4 sata, 5, da će ga uspjeti objaviti. Hajde da ne dužimo više s ovom pričom, znači idemo lagano na sljedeći saobraćajni znak. Kako treba postupiti na ilaskom na ovaj saobraćajni znak? Obratite pažnju uvijek, jer danas u današnjim testovima imate uvijek po 2, po 3 tačna odgovora, morate uvijek onaj znati i dobro naučiti testove. Uglavnom, kaže povećati pažnju, pružiti pomoć povrijeđenom u saobraćajnoj nezgodi, povećati brzinu kretanja vozila. Znači ovdje jasno, ko slike, ko dan, da morate, znači, povećati pažnju i da morate pružiti pomoć povrijeđenima u saobraćajnoj nezgodi. Znači, ako se naiđete, ako se nađete u ovoj situaciji, morate zaustaviti vaše vozilo ako nema nikog tu, naravno, ako ima neko, ako već tu neko ne pomaže nekom, vi ne morate pomagati, ali ako ste prvi naišli, ako vidite da treba nekom pomoći, dužni ste i obavezni da pomognete povrijeđenim licima. Koje značenje ima znak koje daje ovlašteno lice na raskrsnici? Dozvoljen prolaz vozilima koja dolaze sa bočnih strana ovlaštenog lica, obavezno zaustavljanje za sva vozila ispred raskrsnice. Znači, kad vidite policajca s podignutom rukom,
opet poruka nema veze, kad vidite policajca s podignutom rukom, to znači da je obavezno zaustavljanje za sva vozila ispred raskrsnice. Znači nema nikom prolaza, jednostavno, to je to. Tačan naziv saobraćajnog znaka je, sljedeća situacija je, sljedeći znak, tačan naziv saobraćajnog znaka je, ukrštenje puta istog značenja, ukrštenje sporednih puteva pod oštrim uglom. Znači ovaj saobraćajni znak vam označava ukrštenje puteva istog značenja. Ajmo dalje. Evo sad malo drugačiji znak, kaže kako ćete postupiti nedaskom na ovaj saobraćajni znak. Uz povećanu pažnju nastaviti kretanje vozilom jer imamo prvenstvo prolaza. Pravo prvenstva prolaza u odnosu na vozila koja dolaze iz suprotnog smjera. Zaustaviti vozilo i propustiti vozila iz suprotnog smjera. Znači, u ovoj situaciji ćemo postupiti pod jedan uz povećanu pažnju, nastaviti kretanje vozilom jer imamo pravo prvenstva prolaza u odnosu na vozila koja dolaze iz suprotnog smjera. Sljedeći saobraćajni znak je šta zabranjuje ovaj saobraćajni znak? Pa kaže zaustavljanje vozila, parkiranje vozila. Ovaj saobraćajni znak vam zabranjuje parkiranje vozila. Zatrokirao sam, izvinjavam se. Znači zabrana parkiranja vozila. A s onom još jednom crvenom linijom, to vam je znak za zabranu zaustavljanja i parkiranja vozila. Idemo sad malo na C kategoriju, da znate i ovo. Koja vozila se obilježavaju oznakom kao na slici? Znači, kad vidite kamion s ovim saobraćajnim znakom, žuto, crveno table, na njemu moraju biti dvije nazad nalijepljene, kaže teška vozila, vozila šira od 2,5 metra. Znači, s ovim saobraćajnim znakom se obilježavaju teška vozila. Koje značenje ima ovaj saobraćajni znak? Pa kaže, blizina prelaska puta preko željezničke pruge u nivou koja nije obezbijeđena branicima ili polubranicima, blizina prelaza puta preko željezničke pruge u nivou koja je obezbijeđena branicima ili polubranicima, nailazak na drveni most. U ovom slučaju ovaj znak obilježava blizinu prelaza puta preko željezničke pruge u nivou koja je obezbijeđena branicima ili polubranicima. Znači, tačan odgovor je pod 2. I imamo još ovaj saobraćajni znak, isto iz C kategorije, kaže koja vozila se obilježavaju oznakom kao na slici. I ova isto vozila, znači s ovim crvenim, hajmo reći, nije kocka, znači sa žuto crveno okolo i žuto, znači obilježava duga vozila, vozila čija širina prelazi 2,5 metra, znači ovo vam je znak za obilježavanje dugih vozila. Evo, nadam se da će vam se video svidjeti i da će vam pomoći koliko toliko. Prosto imamo ove poruke, idemo za Švedsku, tovarimo. Oprosta na maloj smjetnji, ekipa moja lijepa, poštena. Evo, nadam se da će vam se video svidjeti koliko toliko. Nadam se, evo, da sam opet neke znakove uspio približiti, izrazili ste želju da pravim ovaj video još jednom, možda ćemo praviti još jednom, ne znam, vidjet ćemo, evo kako vam se bude svidjelo. I eto, nadam se, evo, da ste nešto naučili novo, pa ako ste znali, dobro je obnoviti, ako niste znali, evo prilike da se nauči nešto, a znači link ide od ovi driving test, znači imat ćete link u opisu videa, pa tako možete posjetiti, skinite sebi ovu aplikaciju, aplikacija je džabna,
I šta da vam pričam. Ugodan ostatak je ovog predivnog dana. Stvar, hajde, nije predivan, nego je kišovit u Sarajevu. Ali šta da se radi, šta je tu je, mora nekad kiša padati. Bilo nam je ovi protekla sedmica, boga mi, po 25, 30, 30 i nešto, 30 plus stepeni, hajde, nebitno. To je to, neću vas više zamarati i gnjaviti. Hvala vam, svako dobro i vidimo se u sljedećem klipu. Znači, sutra putuje Latif Aga, putujem ja. Svako dobro, ekipa, i čao!